U prostorijama Paraćinskog Crvenog krsta, kao i tokom svih prethodnih akcija dobrovoljnog davalaštva građanima koji su se odazvali 1. martovskoj, medicinari Zavoda za transfuziju krvi Niš proveravaju opšte zdravstveno stanje i krvni pritisak pre nego što daju krv. Do sada smo ukupno imali od početka godine 121 jedinicu krvi. Trenutno imamo oko 20 jedinica krvi, što je odličan odziv. Otprilike mi očekujemo između 30 i 40 ljudi koji će dati krv danas, ali se taj broj stalno povećava, što nas jako raduje. U svim aktivnostima Crvenog krsta, uključujući termine i mesto organizovanih akcija prikupljanja krvi, zainteresovani se mogu informisati preko zvanične stranice ove organizacije u Baraćinu. Mi uvijek sarađujemo sa Zavodom za transfuziju Niš i već je ta akcija ustaljena, ljudi dobijaju SMS poruke u odnosu na to kada su u mogućnosti da ponovo daju krv, tako da je, šaljemo dopise, pozivnice, tako da je današnja akcija zaista uspešna. A i čitava ova godina, čini mi se ovako, nadam se da će biti jako uspešna. Sljedeća akcija dobrovoljnog davalaštva krvi zakazana je za petak 29. marta. Dobrodošli svi koji žele da daju krv, neophodno je i sami znate da imamo dovoljan broj jedinica krvi za svaki grad, za svaku transfuziju i za naše bolnice. Kaže Aleksandra Atanasković u ime organizatora Crvenog krsta Paraćin i Zavoda za transfuziju krvi Niš.